Delegacija Zlati Ljiljana. Savez boračke organizacije opšte Gračanske. Šehida, ratni vojni invalida, poštovani borci, želim svima da vas pozdravim ispred boraca četiri zemlje sednje i hvala vam što ste došli zajedno da obilježimo dan četiri. Pozivam komadanta 107. Viteške brigade Sadala Imamovića da nas obrati. Da je komanda brigade mogla uvijek da se osloni na ovu jedincu i bila je sigurna da ovde neprijatelj neće proći. Vaša jedinica dala je puno dobrih boraca. Formiranjem 7. bataljona je dobila još kvalitetnije borce. Pouzdani u svojoj liniji odbrane, sigurni zaštitnici Boka Bandere je u ključnim bitkama su odradili i odlučnu odbranu centralnog dijela ovog ratišta. Bez njih ni Sedmica ne bi bila ono što jeste. To je sigurno. Intervencije na svim linijama Gradačca, posebno prema koridoru, i uvijek pouzdani. Zahvaljujem se jedinici Zeljina Srednja, što je slušala i izvršavala zadatke bolje od planiranih. Što je i pored teških borbi, gubitaka, poštovala moje naredbe o moralu, etici ratovanja, a to je dokaz da ni dan danas nemamo problema po tom pitanju. Iz sveg srca ja vam čestitam godišnicu i drago mi je što je ovo postala već tradicija.
da nam živi Bosna i Hercegovina, zajednica naroda i njezinih građana. Eselamu alejkum, mir i svako dobro vam želim. Hvala. Prijatelji i saborci, drago mi je da sam danas ovdje s vama, da mogu da vam čestitam godišnjicu formiranja najbrojnije i najbolje čete 5. bataljona 107. Viteške motorizovane brigade, a kasnije 2. bataljona 213. Viteške motorizovane brigade. Za ove ovdje linije mene vežu mnoge uspomene. Mnoge su lijepe, ali mnoge su gorke i bolne. Ne bih ovom prilikom o njima ovdje, o njima ćemo razmijeniti dosta riječi u ovom neformalnom dijelu gore, nadam se, na liniji. Ovom prilikom još jednom čestitam jubilej, želim vam svu sreću ovog svijeta s nadom da buduće generacije neće proživjeti ono što smo mi morali da proživimo i da neće mračne sile koje ponovo prijete da pobjede, nego da će pobijediti zdrav razum. Hvala vam. Ja kao komandant 6. bataljona sam zaista zadovoljan, odnosno presretan, što je moja jedinica imala takvu snagu izvođenja borbenih dejstava, naravno zahvaljujući borcima čete Zeljina Srednja. I na kraju, u svoje lično ime i ime svih pripadnika 7. bataljona, želim čestitati godišnjicu formiranja čete Zeljina Srednja, da u budućnosti posluži puno zdravlja i sreće. Hvala. Plavu historiju ostaviti za sebe. Područje koje su branili bilo je jedno od ključnih strateških područja odbrane Gradačca i općine Gradačac, a koliko je to zaista tako teško bilo svjedoči 16 poginulih sa područja ove mjesne zajednice, 2 zlatna Ljiljana, 62 ranjena, 5 civilnih žrtava rata. Ovakve prilike su prilika da se sjetimo svih tih heroja odbrane Gradačca, da im odamo dužnu počast uz poruku da se to zlo nikad ne ponovi, ali i da se ne zaboravi. Još jednom čestitke i hvala. Ova sjećanja i ove proslave, vjerujte da bude jedne emocije, i ovdje se vide ratnici koji su možda u ovom tempu životnom, u ovim novim političkim prilikama i u svemu ovom što se dešava u Bosni i Hercegovini i globalno u svijetu, koji su malo na neki način odšli jedni od drugih. Vjerujte, dolazeći ovdje, ja se sjetim iz svog prvog političkog govora s ovog balkona, ali se prije svega sjetim pripadnika ove jedinice koji su nama na terenu, kad su nam dolazili u ispomoć, davali jednu snagu. Bili smo sigurni da će linije i Požarika, i Vida, i svih drugih naših mjesnih zajednica biti odbranjene kad vidimo vaše borce zajedno s nama. Naime, prije početka bitke na Uhudu, kaže podružni poslaniku, je došao u džamiju jedan hromi, jedan invalid u nogu, jedan ashab, i rekao: Boži poslaniče, ja hoću da idem na Uhud, da se borim za Islam, da se borim za muslimane. Pa kaže: ti si nesposoban i da ideš, šta ćemo s tobom gore? Kaže: pa moću makar da donosim strijele našim borcima da mogu gađati neprijatelja. Ako se sjećate, moji mještani, ovi koji su bili u ratu ovdje, i ovdje je bila kuhinja, ovdje je bila kuhinja, a ovdje su bile hrpe drva, po 50 do 100 metara drva, sva ta drva je isjekao naš Galib Hasić, jedan invalid. Daj, pozdravimo ga jednim aplauzom, to čovjek koji je zaista nije dozvolio da se ne ispeče hrane, da na vrijeme ne dođe na našu liniju. Galibe, veliko ti hvala za ovo i vjeruj mi da ovo danima nosim, i nemojte mi hatiti sam ovo. Naravno, svi zaslužuju velike pohvale, ali eto, on je čovjek koji je ovdje prisutan, koji je invalid u nogu, koji je tako velik doprinos donio našem ratu i tako dalje. Teško. A u nas 100 metara. Dobro je. Smoš tu zeka sve to što snimaš. Da sam znao da...
Vidio se zabilježio ovo mi. Odako su došli. Hop. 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 H